U Novom Sadu danas pretežno sunčano. Jutarnja temperatura iznosila je 15 stepeni, tokom dana do 26. Duva slab severoistočni vetar brzinom do 3 metra u sekundi. Vazdušni pritisak je povišen i iznosi 1018 milibara. Prvog dana vikenda pretežno sunčan i topao dan. Jutarnja temperatura iznosit će 13 stepeni, dok nas tokom dana očekuje 28. Slab severni vetar duvaće brzinom do 1 metar u sekundi. I sutra, kao i u proteklim danima, vazdušni pritisak biće povišen i iznosit će 1017 milibara. U Institutu za ratarstvo i povrtarstvo upozoravaju voćare da zbog takozvanog junskog opadanja plodova kod jabuke, ali i kod drugih voćnih vrsta, mogu očekivati manje prinose. Kod jabuke imamo, ali kod drugih voćnih vrsta imamo pojavu opadanja plodova, to je takozvano junsko opadanje plodova, iako počne nekad se završi već u maju, to je normalan period opadanja plodova, svi ti plodovi koji su opali, njima nije pravilno došlo do oplodnje, tako da imamo dosta proređivanja plodova na terenu, znači i tamo gdje nije rađeno hemijsko proređivanje plodova, dosta plodova opada, tako da ćemo imati, očekujemo manji prinosi kod jabuke, mada će se to vjerojatno kompenzirati nekim ukupnim većim prinosom zbog mladih zasada koji ulaze u proizvodnju. U narednih 5 dana možemo očekivati pretežno sunčane, vedre dane sa temperaturama u skladu sa drugom dekadom juna meseca. U narednim danima neće biti padavina osim u sredu, koja nam donosi uslove za popodnevnu kišu. Jutarnje temperature kretaće se u intervalu od 13 do 22 stepena. Dan sa najnižom dnevnom temperaturom biće nedelja sa 26 stepeni, dok će najtoplije biti utorak sa pravom letnjom temperaturom od 31 stepen. Na većinu hroničnih bolesnika biometeorološka situacija može imati relativno povoljan uticaj. Osobama sa srčanim i disajnim oboljenjima se savjetuje izvesna opreznost. Meteoropatske reakcije su moguće u blažoj formi u vidu glavobolje i promenljivog raspoloženja. Preporučuje se primjena adekvatne zaštite od UV zračenja i smanjenje fizičkih napora.